Hadis Muhammed alejhi salatu vesselam koji upravo govori o tome kako čovjek treba da se postavi kad vidi ljude da su nemarni prema onome svijetu i onome što Allah subhanahu wa ta'ala naređuje i traži. Kaže alejhi salatu vesselam: muru bil ma'rufi wanhu 'anil munkar hatta idha ra'aytum shuhhan muta'an wa hawan muttaba'a والدنيا مؤثرة وإجاب كل ذي رأي برأيه ورأيت أمرا لا يدا لك به فعليك بخاصة نفسك وإياك وأوانهم فإن وراءكم أيام صبر الصابر فيهن كقابض على الجمر. Hadis Muhammed alejhi salatu vesselam kad kaže sallallahu alejhi ve sellem: muru bil ma'ruf, dobro naređujte, budite od onih koji podstiču na ono što Allah naređuje i njegov poslanik alejhi salatu vesselam. Wanhu anil munkar, i budite od onih koji zabranjuju, sprečavaju ono što Allah subhane i njegov poslanik su zabranili. Naređivati dobro, odvraćati od zla. A šta te briga? Svoje posla vodiš, šta mi govoriš? Šta tebe briga šta ja radim? To nije tvoje. La ilaha illa ant. Zar nije naređeno nama svima da pozivamo Allahovu putu, da ljudima koji ne vjeruju ukažemo na kufr koliko znamo? Belligu anni walau aje, od mene prenesite pa makar to bio jedan ajet. Svi prenesi objavu, dostavi, otvori ajet u Allahovoj knjizi majci i ocu, supruzi i djetetu i komši. Šta znači ovo? Jesi pročitao kad ovaj ajet? Naređuj mu to, da vidi sebe gdje se nalazi. Jer u ajetima i naredbama stvoritelja subhana čovjek vidi koliko je pokvaran, koliko vjeruje, koliko ne vjeruje. Da Kur'an bude zapostavljen, da ljudi ne naređuju, da ga zatvore, čeka da neko umre pa da vuče mrtvom. I tako kaznu zasluže kod stvoritelja koji nije poslao Kur'an mrtvom. Zbog tog nemarnog odnosa u naređivanju dobra i odvraćanja od zla, svako poniženje stiže pojedinca i društvo. Pojedinac koji naređuje dobro, makar sam bio, on je prošao. Ako zapostavi to, i on je propao. Zato čovjek da bi isplivao iz niskosti mora se štititi tim zlatnim oružjem, a to je naređivati dobro, odvraćati od zla. Mudro i pod šartovima. A nećemo biti od onih koji nam nemarno i svejedno. Prijatno pitanje roba. Kaže, jesam postavio se ispravno? Rekao sam nekom, zašto džaba gladuješ ako ne klanjaš, a postiš u Ramazan? Pa sam napadnut i povrijeđen zbog tih riječi na najljepši način. Ako si ga ispravno pozvao, imaš ti nagradu, nima kaznu što te napao. A ti si bio dužan da ga savjetiš, imaš nagradu zbog toga što si mu htio ukazati da je namaz obavezan. Ako si na najljepši način, nek mu bude da mu smeta. I to nam i treba. Da se odvojimo od onih koji neće savjet, pa da im bude krivo. Blago robu koji savjet traži, ili kad mu bude upućen, kada to Allah nagrade. Ne da mu smeta. Jer savjet je nešto veliko. I ako vidimo da nas neko Allah radi savjetuje, da mu je stalo da naučimo,
da saznamo, da nas ispravi, znači da nas voli Allah radi. Ako presučujemo na greške svog brata i sestre, svejedno nam, znači da nismo braća i sestre, da ne vjerujemo ispravno nikako. Nemamo din zdrav nikako, jer vjernik je ogledalo vjerniku. Znači jedan drugog odslikavaju, da to poziv naređivanje dobra, odvraćanje od zla, hatta i da ra'aytum šuhan muta'an, wa havan mutaba'a, wa dunja muktara. Pa, znači, kad budete radili to, naređivali dobro, odvraćali od zla i preduzeli sve da uputu dostavite, a onda vidite da slijede onoga koje je škrt. Onaj koji je skrenuo s prave stasi. Onaj ko svoju dušu nije odgojio da bude plemenita. Ali išlo. To je ono što nose oni koji ne trebaju da budu slijedjeni. Koji na svaki razvrat pozivaju. Njiha slijedite, idite za njima, vode stranke, moramo s njim. Za njima se kreću. Takvi su danas hiljade iza njih. A odabran je onaj ko poziva Allahovom putu, često pojedinac, rijetki. I šta uz to? Vahavan mu teba. I da ljudi slijede svoje strasti. Što mu padne na pamet, jer to dozvoljeno lijepo ne, slijedi ga. I dunja, ljudi se dali ka dunjaluku, sve da bude sprat završen do Bajrama, pa nikako. I prijatno pitanja roba prije namaza, je li ispravno da hranim onoga koji ne vjeruje i ne posti kao radnika? Nije dozvoljeno kod muslimana da uz Ramazan spremamo hranu nevjerniku. Nikako. Ako smo ga stavili kao roba da radi negdje i zadužili kao nevjernika, nek sprema se bijelo, nećemo ja spremati to. Ima nevjernika rob, zadužio si ga, ima neku zadaću, da nekako. Znači takav, ali da tražimo od dnevničara da mu plaćamo, ne? Jer to bi bilo da dajemo mu za pravo da jede i pije uz Ramazan. Na našim imecima i na našim blagodatima i da, kao da mu dajemo za pravo da kufr čini. Mora biti ponižen. I mimo Ramazana, vjernici u poslovanju moraju poznavati pravila. Kad zajednički rade i posluju da vjernici imaju prednost ide na drugima od nevjernika i licemjera. Kad zajednički oni posluju. A u nuždi najveći u nekim segmentima kad smo prisiljeni da nemamo drugog stručnjaka, onda možemo potrebiti, znači, nuždu. Ali nikako da nevjernik ima prednost od vjernikom u bilo kom od zanimanja. I džabe kule ti ra'in bi ra'in. I vidi da svako drži kako on misli. Znači, šta god mora kola, ti pričaju, ali ja ću raditi poslu. To ćemo nećiti danas. Dogovaraju se 5 sati neki dogovor, a jedan čeka da se raziđu, da svak ovaj postupi kako se njem sviđa, ovaj drugi kako se njem. Ali jedan drugog lažu. Koliko vremena? Znači, nije su došli da tragaju šta je istina i zaista ćemo naći taki danas se odobela. Ukreću se ko hoće zajednički cilj, a sve da ima drugi cilj. Pa tako gludanja. وَرَأَيْتَ أَمْرًا لَا يَدَنْ لَكَ بِهِ. I vidiš stvar. Rekao si, preduzeo si, pozvao si u dobro, odvraćao si od zla, ali nemaš mogućnost da promijeniš stanje. Ćemo se ubiti zbog toga, daj mi bombu, kako ovaj kaže, ubio se, udubila otac, bombu na sebe. Udubila, takav čovjek u džehlu, šeitan ga navratio. Allah zna možda je od trabova vjere s njim da te malo oprosti, ali čudan događaj, sebe čovjek u starosti ubije, udubila, uzima bombu i daj. I sino kaj, dođi sutra, koji sjedi s nama tu, dođi najutro da sad si slobodan. A šeitan ga već navratio šta će da radi. I obično tako želja napravi spletku da te odstrani da može to zlo da napravi. Udu billahi min. Vidiš, znači, daješ krajnji napor, najljepšim metodama, dostavljaš pravi put i ljudi ga prihvataju. Šta ćeš posle toga? Ali se to se nam daje odgovor. Falejke bi hasati nefsi. Onda izvršava ono što se tebe tiče i što je tebi obaveza prema sebi. Nisi više odgovoran za njevo lutanje u smislu
Nećeš biti odgovoran ako si im predio i dostavio i naređuješ dobro, a ne možeš da promijeniš. Izvršavaš što ti, to je tebi naređeno što možeš. وَإِيَّاكَ وَأَوَّامَّهُمْ I čuvaj se dobro onoga što oni rade i većina takvih koji su zalutali. فَإِنَّ وَرَاءَكُمْ أَيَّامًا صَبْرُ الصَّابِرِ I zaista je وَإِيَّاكَ وَأَوَّامَهُمْ I dobro pripazi na te godine i taj vakat kad dođe takav narod. Znači da te Allah sačuva takvog vakta. Awamahum. Znači to je vakat u kome će biti kako? Kaže sallallahu alaihi wa sallam فَإِنَّ وَرَاءَكُمْ أَيَّامَ صَبْرُ فِيهِنَّ Dolaze dani pred vama u kome će onaj ko bude strpljiv biti kao onaj ko uzima vatru rukom svojom i šakom. Znači, kad uzimamo vatru prži, osjećamo bol, nije jednostavno. Tako je onaj ko bude nosio din, naređivo dobro, odvraćao od zla. Osjetit će to kad ljudi budu nijekali istinu, borili se protiv pravoga puta, svim mogućim sredstvima, dolaziš u poziciju kao da uzimaš svojom šakom i da jedan dio trpi od tvog organizma dobro. Blago se tim i takvim koji na tim vremenima din sačuvaju. I umru slijedeći riječ Allaha i poslanika, takvi se mogu nadati da budu od onih za koje Đele ženu kaže وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة أسأل الله تعالى أن يجعلنا ممن سينظر إلى وجهه الكريم I se mogu nadati ajetu stvoritelja kad kaže neka lica na dan taj će biti svjetla gledajući u gospodara Subhanahu. Učimo dobu Allahu danas učini od onih koji će vidjeti lice stvoritelja Subhana. Jer to je najveća počast robu i najveća nagrada u džennetu da rob gleda u lice stvoritelja Subhana. A neka druga će biti uđuhu i jevma'idin basira. Biće čemerna jedna. Zbog čega? Zbog džehennema i vatre koja dolazi. Kad budu proživljeni, kad vide da moraju doći da istina ono što je poslanik dostavio, onda će se čovjek prisjetiti وَأَنَّا لَهُ الذِّكْرَى يَقُولُ يَا لَيْتَنِي قَدَّمْتُ لِحَيَاتِي فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ Tada će džaba sjećanje biti. Prisjetit će se da je pozivan, da mu je neko govorio, a je s nama. Priključi se odabranim. A tad mu se to sjećanje neće koristiti. Pa će reći da sam Bogdom, da sam bio od onih koji je za ovaj život se pripremio. Za koji? Za vječni, za džennet. Dok sam bio na ovom, da sam se spremio za ovaj život. Jer nema života sa džehennema u blagodatima, zbog patinja. Taj dan neće niko drugi kažnjavati do Allah subhanahu. Znači Allah subhanahu wa ta'ala tad će kažnjavati i bit će onaj koji će obračunavati i da će čovjek tada vidjeti znači koliko je izgubio i koliko nema štićenika koji će ga spasiti od Allahove kazne. Nema umaći prokletstvo stvoritelja tada. Tražimo posrednika da nas izbavi da nam gotovo. Nisi od onih koji si Allahu se pokoravao, mora da osjetite Bogu kasne i žestine onoga što je djelešeno pripremio, onima koji ne vjeruju. Zato je prilika da čovjek zastane, preračuna svoj život od rođenja do trenutka i pogleda
ispred sebe mezar koji mu je pripremljen i tebi i meni. Kako smo se preračunali do sad da bi džennet zaradili i kako smo dane provodili u ibadetu od rođenja do sad, kako smo odabrane trenutke džihada, hadža, Ramazana i drugih blagodati koji su počast umetu Muhammeda s.a.v. Da li smo to zaboravili? Da li smo to ostavili? Da li su naša bića svjesna šta znači hodati po dunjaluku za džennet? Jer džennet treba trudom i djelima biti uzrokom da ga steknemo, i zato je objava i mudrost stvoritelja da bude dostavljena, da bi ljudi mogli pravedno biti kažnjeni, odnosno nagrađeni